إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد سيدنا براكشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na samom početku, prije nego počnemo govoriti o zadatoj temi koju sam ja naslovio Oče, čuvaj me vatre džehennema, želim da se zahvalim organizatoru na ukazanom povjerenju i tako mi uzvišenog Allaha ubijeđen sam da u ovoj masi ima mnogo onih koji su preči da govori o Allahovoj vjeri. Ali oni koji žele da kritikuju, neka kritikuju organizatora, to je bio njihov izbor. Zato na kraju druženja neće biti prilike za pitanja i odgovore, jer poznato je šerijatsko pravilo, gdje ima vode, tu se tejemum ne uzima. Ovdje, alhamdulillah, ima vode dosta, pa nema potrebe da uzimate tejemum. Počet ćemo riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koje govore o važnosti i mjestu odgoja djece u islamu. Kaže uzvišeni Allah tebaraka wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون كجزي شني الله سبحانه وتعالى او فيكو يرويت سبح يبوردت سوية ودواتري جوبايت čije gorivo će ljudi i kamenje biti, a o kojoj će se strogi i snažni mereci brinuti, koji neće uzvišenom Allahu nepokorni biti. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji ga zabilježio imam Buhari i Muslim od Ibnu Umara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, svi ste vi pastiri, svi ste vi pastiri i svi ćete biti odgovorni za svoje podaništvo. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji je zabilježio Buharija. Ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu 'alayhi al-janna. Nema ni jednog Allahovog roba kojim Allah podari neki emanet, pa ga on pronevjeri, a da mu Allah neće zabraniti džennet. Allahu akbar. Trebaju li nam veći faktori da govorimo o ovoj tematici odgoju djeci? Zato ću ja spomenuti nekoliko faktora zbog kojih sam danas odabrao da govorim o ovoj tematici, a mnogo je se toga moglo danas kazati. Prvi faktor, braću moja draga, većina nas je oženjena i ima djecu, a oni koji nisu, ako Bog da, priželjkuju to. Postavlja se pitanje, budite iskreni, ne trebate meni govoriti, između vas i Allaha, ko je od nas, prije nego se je oženio, prije nego što je dobio djecu, sakupio svu literaturu koja govori o odgoju djeci, kako bi znao kada mu dođe dijete, kako da ga odgaja? Jel da? Nije niko. U dunjalučkim stvarima to činimo. Ako hoćeš kakav posao, ideš prvo na seminar ili školu, a zatim to radiš. A kada je u pitanju emanet uzvišenog Allaha, naša djeca, možeš imati 10 djece, a ne znaš kako da ih odgajaš.
Zato kažemo, braću moja draga, ovo je izuzetno potrebna tematika da se o njoj govori. Također, treba ukazati na jednu veoma bitnu stvar, a to je, ne smijemo dozvoliti sebi da čovjek kaže, ja imam dobru volju, ja ću to svoje dijete, inšallah, odgojiti kako treba. Gdje smo mi, braću, mogli naučiti kako se djeca odgajaju na islamski način? Od naših roditelja, koji su nažalost odrasli u komunizmu, u našim školama, gdje se uči da je čovjek nastao od majmuna. Jesmo tu mogli naučiti kako se djeca odgajaju islamski? Pa kako ćemo onda? Da čitamo knjige koje govore o tome. I treba da znate da nije dovoljna dobra volja. Pogledajte jedan primjer. Dobre volje, kako ne koristi. Čovjek voli džaniju. Ide u džaniju i obavlja namaz. Ali ga ne obavlja ispravno. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, hadis koji je šejh Albani rahmetullahi alejhi u više svojih knjiga ocjenio vjerodostojni. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek će klanjati 60 godina, a neće mu biti primljen ni jedan namaz. Allahu akbar. Ni jedan namaz. Kaže, možda je upotpunio ruku, a nije upotpunio seđdu. Ili je upotpunio seđdu, a nije upotpunio ruku. Šta nam to ukazuje? Nije dovoljna dobra volja. Moraš imat znanje. Kao što moraš znat kako se klanja, tako moraš znat kako se odgaja dijete. Ako ne budeš znao, nemoj da te iznenadi sutra kada tvoje dijete bude glavni oštoper u Sarajevu. Moramo znati kako se djeca odgajaju. Također, od faktora koji su me ponukali da govorim o ovoj tematici jeste neispravno shvatanje uloge roditelja u porodici. Mnogo je roditelja koji neispravno shvataju svoju ulogu. Pa ćeš ga vidjeti, dozvoljava svome djetetu da izlazi na ulicu kada hoće, s kime hoće, kako hoće, da se vraća s kime hoće i kada hoće. Bićeš pitan za svoje dijete. Bićeš pitan i stroge račune ćeš za njega polagati. Također od faktora koji ukazuju na bitnost ove tematike, braću moja draga, jeste također mnoštvo negativnosti koje proizilaze iz zapostavljanja odgoja djeci. Pogledajte na naše ulice, pogledajte u naše kuće, da vidite ponašanje naše djeci, pa ćete vidjeti koliko nam je potrebno da govorimo o ovoj tematici. Šta vidimo na našim ulicama? Prostituciju, drogu, krađu, ubistva, prevare. Braćo moja draga, sve su to naša djeca. Nisu to došli vanzemaljci, to su naši Bosanci. Negativnosti su mnoge, braćo moja draga. I zadnja stvar, zašto govorim o ovoj tematici? Zato što je malo onih koji ukazuju na probleme, a oni koji ukazuju u velikom broju slučajeva nisu kompetentni. Dođe onaj ko prima platu da bi ukazivao na devijacije u jednom društvu i kada govori o sidi koja se prenosi prostitucijom najviše, vajzi tamo našoj omladini i kaže koristite prezervative. Ne kaže nemoj činit blud, već kaže koristi prezervative. A dobiva platu za to. I to mi mu izdvajamo tu platu. Nekompetentnost osoba koje govori o tome. Pogledajte, braću moja draga, koliko ova vjera pažnije posvećuje djetetu. Spomenut ćemo samo neke stvari zbog skučenosti s vremenom. Braću moja draga, čovjek, razuman čovjek, onaj ko vjeruje Allaha tebareke ve taala i sudnji dan, trebao bi da o tom svome djetetu i njegovom odgoju razmišlja prije nego stupi u bračne veze. Da kada bira majku, bira učiteljicu svome djetetu. Zato nas Islam postiče, braću moja draga, muškarce, da biraju vjernice. U hadisu kojeg je zabilježio imam Buharija i Muslim, stoji da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ženu udaju četiri stvari. Ali na kraju kaže Allah poslanik, ti uzmi onu koja vjeruje, uzmi čestitu, uzmi moralnu, uzmi onu koja će ti odgojiti djecu. Allah ti dao svako dobro, ruke ti se uprašile. A kada govori starateljima žene i ženama, Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu imama Tirmizi,
sa dobrim lancem prenosilaca stoji da Allahu poslanik kazao: ako vam dođe neko u prošlu, čijim moralom i čijom vjerom ste zadovoljni, oženite ga. Ako ne uradite, nastupit će veliki pesad. Pogledajte, staratelji, vaši djeci, šta treba gledati? Ne treba gledati je li prosac došao sa A četvorkom ili šesticom, ima li benzinsku, ima li firmu? Ne, vjera, moral, niti treba gledati ima li papire iz dijaspore. Ne, gledaj vjeru. To je preporuka najboljeg pedagoga, Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Druga stvar, braću moja draga, pogledajte koliko je ljudi koji prakticiraju vjeru, a ne znaju za prava svoje djece. Primjer radi, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, znajući da je šeitan najveći neprijatelj insanu, propisao je njegovim roditeljima kako da svoje dijete zaštite od prokletog šeitana prije nego što dođe na svijet. A koliko je nas koji to znamo? U hadisu Buhari i Muslima od Ibnu Abbasa stoji da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: kada bi neko od vas prije spolnog odnosa kazao bismillahi, gospodaru sačuvaj nas i ono što nam podariš od prokletog šeitana, ako Allah da, iz tog odnosa dijete nikada mu šeitan neće naštetiti. Allahu akbar, gledaš komšiju, lijep insan, ali djeca u sve šeitanluke hoće. Zašto? Nije ga njegov babo na vrijeme zaštiti od šeitana, najvećeg neprijatelja. Drugo pravo, braću moja draga, ta naša djeca, još dok su u utrobi majke, imaju svoja prava. Njihov identitet je sačuvan. Zato kažu islamski učenjaci, po jednoglasnom stavu nije dozvoljeno izvršiti abortus nakon što dijete oživi u utrobi majke. I da se to smatra velikim grijehom i da je to ravno ubistvu. Allahu ekber, koliko je ubistava svakim danom u Bosni? Više nego u ratu. To je naša stvarnost. To je naša stvarnost. A to se u šerijatu smatra ubistvom, braćo moja draga. Također, od prava naših djeteta jeste da mu nadjenujemo lijepo ime kada se rodi, jer će dijete cijeli život slušati to ime. Nakon toga, da mu zakoljemo akiku, za koju kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg je zabilježio Abu Davud, sa dobrim lancem prenosilaca, od Semure radi Allahu ta'ala anhu, svako dijete je vezano za svoju akiku. A mi, braćo moja draga, zapostavili smo taj sunnet i šta više, otišli smo dalje, ponašamo nevjernike, znamo proslavljati rođendane, i to kako? Sa alkoholom. A zapostavili smo ono što nam je preporučio najodabrani Allahov rob. I na kraju, braćo moja draga, zadnje pravo, nakon što dijete ima pravo da bude osunnečeno, iako su muslimani kroz historiju bili ismijavani zbog sunnečenja i obrezivanja, današnja medicina potvrđuje toliko koristi od toga da i normalnom čovjeku ne treba spominjati. I zadnje pravo, naša djeca imaju pravo na prirodan način ishrane, imaju pravo na majčino mlijeko. Žalosno je što naše majke hrane našu djecu sa nekim hapicama. Zašto opet da bi ona oponašale nevjernice iz Evrope? Neću da se izražavam na ovom mjestu zbog čega to radi. A svi znate zbog čega. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg je zabilježio Ibn Huzejme sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže Allah poslanik: jedne večeri sam vidio u snu mnoge stvari, između ostalog vidio sam žene čije grudi su grizle zmije. Pa sam upitao ko su ove žene, pa mi je rečeno to su one koje su zabranjivale svojoj djeci mlijeko. Allahu akbar, Allahu akbar. Nakon, braću moja draga, ovih nekoliko prava koje naše dijete uživa u islamu, treba spomenuti također osobine koje bi čovjek trebao, brižan roditelj, da ima pri sebi ako želi da na najpotpuniji način ispuni emanet uzvišenog Allaha tebaraka wa ta'ala. Spomenut ćemo ukratko neke od njih. Prva stvar, čovjek vjernik treba da bude plemeniti uzor svome djetetu u svakom pogledu. Ne može se tražiti od djeteta da ostavi harame, a ti svaki dan činiš. Ne,
Braćo moja draga, poznato je i to je dokazano da djeca u ranoj mladosti dok su mališani smatraju da je ispravno sve što čine veliki. Pa ih oponašaju u tome. Siromasi imaju tako veliko mišljenje i pozitivno o odraslima. Kontaju ako su veliki, valjda znaju šta valja i šta ne velja. Pa ih slijede, a to slijedjenje ih može koštati skupo. I to može biti na kaut njima. U prvoj rundi boksanja ovog životnog, da ih košta do njihovog odlaska sa dunjaluka. Ako dijete počne od malena konzumirati duhan, alkohol, vidi to od roditelja, možda će ostati sve do kraja svoga života na tim osobinama. Također, braćo moja draga, pogledajte samo jedan primjer. Koliko se može utjecati na djecu primjerom? Treba da znate da ono što dijete vidi od svoga roditelja, to je pravo predavanje i to je pravi odgoj. I to na njega ostavlja traga. Primjera radi, ako roditelj klanja 5 vakata namaza, radi u firmi, ali je uskladio svoj posao sa namazom, sutra kada njegovo dijete odraste, ne postoji niko koga može ubijediti da se ne može obavljati bez vakat. Zašto? Zato što je vidio najboljeg učitelja svoga da to obavlja, njegov otac ili čerka. Ako od ranije mladosti vidi svoju majku kako nosi hidžab, kako se ne rukuje sa muškarcima, kako se ne miješa sa muškarcima, kako ne izlazi razgoličena napolje, kako se ne šminka, kako ne bulji u serije, kako uči u musafu. Sutra kada odraste ta čerka, njozi to nije teško, zato što je njena najbolja učiteljica. Primjer u svemu tome. Zato nam trebaju primjeri. Ako želimo da odgojimo našu djecu, ne pomislite da će ga odgojiti škola. I ti profesori u školi su saučesnici u ovom kolektivnom problemu koje vidimo našim ulicama. Zato što ne ukazuju na probleme. Bitno je samo da si došao na posao i da dobiješ onu osmicu. Također, braćo moja draga, od stvari koje treba ukazati jeste da čovjek, bližan roditelj, treba da odgaja svoju djecu, da ga voli, da osjete ljubav svoga roditelja. I nije dovoljno samo da strogoćom odgajamo djecu. Ovo namjerno podbačim, zato što mi uvijek odemo u jednu od dvije krajnosti. Ili smo strogi pa prestrogi, ili smo blagi pa preblagi. Najbolje čime to možemo porediti jeste lijep ptici. Kao što ptica ne može letjeti sa jednim krilom, tako i odgoj djeteta ne može biti samo sa ljutnjom, niti sa ljubavom. Dijete treba da se ustručava i da se boji roditelja, ali u istom momentu i da ga voli, da je spremno da prihvati od njega ono što mu savjetuje. Pogledajte, braću moja draga, hadis kojeg zabilježi nam Buharija Muslim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, kaže: dolazi Allahu poslaniku alejhi salatu ve selam ashab koji se zove Aqra ibn Habis, pa je vidio Allahu poslanika da je poljubio Hasana radijallahu ta'ala anhu, pa kaže: Allahu poslaniče, ja imam 10 djece, nikada nijedno poljubio nisam. Kaže Allahu poslanik: šta ti ja mogu? Kada Allah subhanahu wa ta'ala iz svojih grudi iščupao i izdvojio milost. U drugom rivajetu kod imama Buhari i Muslima Aisha radijallahu ta'ala anha: men la yerham la yerham, onaj ko nije milostiv, ni prema njemu se neće biti milostivo. Također, od veoma bitnih stvari, veoma bitnih svojstava jeste pravednost. Pravednost, braću moja draga, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, znajući kolike negativnosti proizilazi iz nepravde među djecom, strogo nam je naredio da budemo pravedni među djecom. Koliko je nas koji se sjećamo nepravde koja je nanešena nama ili nekom iz komšiluka od strane njegovih roditelja. Koliko je ljudi koji ne žele da se sjete svoga babe ni mame, a možda su već podavno preselili zbog nepravde. Poslušajte hadis kojeg je zabilježio imam Buharija i Muslim od Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala anhu. Kaže Nu'man ibn Bešir: moj otac Bešir mi udijelio poklon. Moja majka Amra ibn Rawaha nije bila zadovoljna, pa kaže: neću biti zadovoljna dok ne posvjedoči Allahu poslanik alejhi salatu vesselam.
pa me je uzeo za ruku, odveo poslaniku, pa kaže, Allahu poslaniće, ja sam mu dao poklon. Moja žena želi da ti to posvjedočiš, kaže Allahu poslanik, a imaš li još djeci? Kaže, imam. Jesi li svima dao? Isto kao i njemu, kaže, nisam. Ittaqullah wa'dilu bayna awladikum. Bojte se Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. U rivajetu kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nemoj tražiti od mene da svjedočim nešto što je nepravda. U trećem rivajetu kaže, ja ne svjedočim osim ono što je istina. I na kraju pojašnjava Allahu poslanik pa kaže, a bi li volio da ti svi isto čini dobročinstvo? Kaže, bi. Pa onda budi i ti pravedan prema svojoj djeci. Također, braću moja draga, brižan roditelj nikada ne smije zaboraviti na jedan veoma bitan faktor, a to je upućivanje dove uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa, onome koji kada želi nešto kaže, kun fe je kun. Kaže Allahu poslanik alaihi salatu wa salam, ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Tri dove će biti primljene kod Allaha, nema nikakve sumnje u to. Allahu akbar, koje su to dove, nema sumnje da će biti primljena, pa zašto da to ne iskoristimo? Da'watul walid, dova roditelja, dova musafira i dova mazluma. Braćo moja draga, ispravno shvatanje dove je na način da čovjek poduzme sve što je do njega, da odgoji svoje dijete, a nakon toga podigne ruke sve višim i kaže, gospodaru, učvrsti ovo moje dijete. A ne, pusti dijete na ulicu, pusti dijete da ga odgaja internet, PlayStation, da ga odgaja televizija, da ga odgajaju ljubavni romani, da ga odgaja škola i nakon toga kažeš, gospodaru, uputi ovo moje dijete. Allah najbolje zna da li će se odazvati takvim dovama. Pogledajte, braćo moja draga, koliko mjesto dova ima u životu čovjeka, da su najbolji robovi Allaha tebareke ve teala molili za sebe i za svoju djecu. Ibrahim alejhi selam, primjer monoteizma, kaže, "Vođnubni u adenije en na'budel asnam." Gospodaru, sačuvaj mene i sačuvaj moju djecu da obožavamo kipove. Imam Buharija rahmetullahi alejhi, kada je bio malo dijete, oslijepio je. To niste znali, vjerovatno. Oslijepio imam Buharija kada je bio mali, kao što to je zabilježio imam Ali Kaj u svojoj poznatoj knjizi. Kaže, pa je njegova čestita i pobožna majka molila uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala često, mnogo plakala da uzvišeni Allah vrati vid imamu Buhari. Pa jedne večeri vidila Ibrahima alejhi salatu wa salam u snu. Pa joj kaže, ustani, tvom djetetu je uzvišeni Allah vratio vid zbog mnoštva tvojih dova i zbog mnoštva tvojih suza. Pa se probudila i našla imama Buhariju kako gleda. Allahu ekber, to je majka, takvu majku hoćemo, koja dovi za svoje dijete, koja plaće, ali koja je prije toga poduzela sve što treba da poduzme. Braću moja draga, čovjek vjernik trebao bi svoje dijete na samom početku odgoja da poduči kodeksu ponašanja prema uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Da podučimo našu djecu, braću moja draga, kodeksu ponašanja prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Osnova je da se djeca rađaju u islamu. Svako dijete se rađa u islamu, kao što kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Ali djecu treba odgajati. Treba ih podučavati. Čemu ćemo ih podučiti? Podučit ćemo ih da je svaka blagodat od uzvišenog Allahu subhanahu wa ta'ala. Da svaku blagodat koju uživamo, da je to od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, braću moja draga, podučit ćemo naše dijete od ranije mladosti osjećaju da ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala neprestano vidi i čuje. To nam je potrebno, braću moja draga, sutra kada naše dijete iziđe iz kuće. Do 7. godine mi možemo pratiti naše dijete, ali kada iziđe iz kuće, jedino što ga može spriječiti da ne bude mafijaš jeste nadzor uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala.
Također, braćo moja draga, moramo skratiti, pošto vrijeme, koliko vidimo, ne ide baš nama u prilog. Podučit ćemo našu djecu, braćo moja draga, kodeksu ponašanja prema poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam. Podučit ćemo našu djecu da je Allahov poslanik posljednji poslanik, da je poslan cijelom čovječanstvu i da je njegova vjera derogirala sve prijašnje vjere. Zašto nam to treba? Treba kada sutra dođe neki samozvani insan koji leta na stapu i kaže da je neki poslanik. A to naše dijete ima formulu i kaže, mene je moj babo naučio da je Muhammed alihi salatu wasalam posljednji poslanik. Svi posle njega su lažovi. To nam treba, braću moja draga. Također, naše dijete ćemo podučiti tome koliko je Muhammed alihi salatu wasalam truda uložio u pozivanju ljudi u islam. Da kako je dobio poslanicu, nikada nije imao slobodnog dana, niti je na njegovim vratima pisalo radno vrijeme od tada do tada. Zašto? Podučit ćemo ga također da je to najveličanstvenija osoba koja je ikada kročila zemljom. Zašto? Da bi ga slijedio, da ne bi slijedio Ronalda, ni Rivalda, ni ostale zapadnjačke zvijezde. Smatrajući da oni vrijede, iako oni kada bi se izvagali ovo dunjalučkim parametrima, ne zaslužuju da budu slijeđeni. To su alkoholičari, drogeraši, bludičari. Ostavila su naša djeca slijeđenje poslanika, zato što im ni ovi roditelji ne govore o poslaniku. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Mi te nismo poslali osim kao milost svjetovima. Također, treba našu djecu da podučimo da je jedini put kako se može uspjeti na dunjaluku put slijeđenja poslanika alejhi salatu wasalam. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu wasalam, svi sljedbenici mog umeta će u džennet osim oni koji odbiju. A sahabi pitaju Allahu poslanice, zar će neko odbiti? Kaže Allahu poslanik, onaj ko mi se pokori uđe u džennet, a onaj ko bude nepokoran, on je odbio. Također, našu djecu ćemo podučiti kodeksu ponašanja prema učenima. Podučit ćemo našu djecu da nema prosperiteta u narodu koji ne poštuje ulemu. I braćo moja draga, to mi moramo znati. Da ne smijemo uplitati svoj nos, niti svoje prste, jer mu nije mjesto. Da se uzdižemo na nivo da pričamo o velikanima umjeta kojima je čitav svijet posvjedočio imanstvo. Dolazi čovjek koji ne zna šta kvari abdest i govori o fetvama najeminentnijih učenjaka današnjici. Kaže Ibn Ređeb Hanbeli, ako Allahove evlije nisu učenjaci i pravnici, onda Allah nema evlija, a Allah ima evlije. Kaže Allahu poslaniku hadisu Buhari, men ada li valijen fe kad adentuhu bil harb, ko uznemiri moga evliju, neka zna da sam u rat objavio. Pazi se, čuvaj svoj jezik da ti Allah ne objavi rat. Ne diraj, meso u leme je otrovno. I neka se pazi naše medije. Kada diraju ljude koji prakticiraju vjeru, možda dirnu Allahovog evliju. A onaj ko dirne u Allahovog evliju, uzvišeni Allah te barake od tala iznad sedam nebesa mu objavljuje rat. Zato moramo našu djecu od malena učiti da poštuju učenjake, jer nema prosperiteta ummetu u kojem se ne poštuje ulema. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, učenjaci su nasljednici poslanika, oni idu istim putem kao i oni, oni ljudima pojaštaju halal od harama i ljude izvode iz tmina na svjetlost. Zato čuvajte svoje jezike, braćo moja draga. Također, mnogo toga bi se moglo kazati, trebamo našu djecu podučiti pravima komšija, pravima rodbine, pravima njihovih prijatelja. Kada su u pitanju prijatelji, to je opasna tematika. Čovjek vjernik treba neprestano da ima. Na umu riječi Allahu poslanika alejhi salatu wasalam, ar rađulu ala dini halili, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Neka svako gleda koga će za prijatelja uzeti. Naša djeca nemaju dovoljno afiniteta niti kvaliteta da mogu odabrati sebi prijatelja. Zato mi treba da odaberemo našoj djeci prijatelje. Jer naše dijete će biti onako kako se ponašaju njegovi prijatelji. Pogledajte, braćo moja draga,
Pogledajte savršenstva vjere Islama nakon što podučimo našu djecu. Da ljudi koji su razumni imaju svoja prava kod njih, roditelji, prijatelji, komšiluk, poslanik alihi salatu wasalam, treba da podučimo našu djecu da budu milostivi i prema onima koji nemaju razum. Da budu milostivi prema životinjama. Braćo moja draga, ovo treba da se ponosimo time. Naša vjera je toliko savršena da se zbog životinje može zaraditi džennet ili džehennem. To je najveći odgovor svima onima koji žele da prikažu vjeru islam, vjeru terorizma. U vjeri islamu se može zaraditi džehennem zbog životinje, ali može i džennet. Svima nama je poznat hadis gdje Allah poslanik alejselatu vesselam kaže: žena je zaslužila džehennem zato što je zatvorila macu. Nije je nahranila, niti je pustila da sama traži sebi hrani. A svima nam je poznat hadis da Allah poslanik kaže: čovjek je zaslužio oprost grijeha zato što je napojio psa koji je bio žedan. To je vjera islam. Makar crkli oni koji se ne slažu s time. To je vjera islam koja uči svoje sljedbenike da budu milostivi prema ljudima pa i prema životinjama. Kamo sreće da su naše komšije bile milostive prema nama kao što smo mi milostivi prema macama. Ne bi nam se desila Srebrenica, ali je se desila. I to nije terorizam, ali je terorizam islam, koji kaže da zbog mace možeš u džehennem. Tome treba učiti, braćo moja draga, našu djecu. Na kraju, sažeto, pokušat ću, braćo moja draga, spomenuti nekoliko faktora koji uzrokuju devijantne pojave kod naših djeci. Prva stvar, međusobno neslaganje roditelja i raspravljanje pred djecom. Braćo moja draga, dijete koje se budi i sluša svađu, i spava i sluša svađu, iskoristit će svaku priliku da pobjegne od svoje kuće. Da pobjegne od najbolje i prve medrese. Zato roditelji, ako se desi kakvih problema, trebaju da to rješavaju daleko od očiju svoje djece. Također, prekomjerno rasipanje vremena je od faktora koji uzrokuje devijantne pojave kod naše djece. Našu djecu od rane mladosti treba da učimo da iskorištavaju svoje vrijeme. Nije ovdje da to bude samo u ahiretskim koristima, da uči samo Kur'an, da ibadeti, da je na sežni, da zikri. Ne! Neka uči informatiku, geografiju, fiziku, hemiju, sve što će mu koristiti, neka uči. Bitno je da se nauči da mu vrijeme ne prolazi bez veze. Nas, ako pogledamo, vidjet ćemo da nam je najbitnije da nam dijete nije kod kući. Da ti ne smeta. Zašto? Zato što ne znaš kako da ga odgajaš i zato što mu nemaš ništa ponuditi. A da mu imaš šta ponuditi, ono bi bilo kod tvoje kući. Kaže Hasan al-Basri, rahmetullahi alejhi, govoreći o prvim generacijama, a govori tabiinima: ja sam doživio ljude, misli na ashabe, koji su više škrtarili u vremenu nego što vi škrtarite u novcima. Tako je stanje i kod nas. Evo ti vremena koliko hoćeš, samo nemoj balkat u novčani. Samo nemoj iskat marki. Evo ti vremena koliko hoćeš. A prve generacije su znale što znači vrijeme. Također, treća stvar, braćo moja draga, i time ćemo, ako Bog da, završiti, iako je bilo mnogo toga što sam želio da kažem. Treći faktor koji uzrokuje mnoge devijantne pojave kod naše djece jeste gledanje televizije i onoga što se nudi na televiziji. Braćo moja draga, volim vas u ime Allaha. I volio bi da shvatite ovo kao od osobe koja je vaš brat. Brižan roditelj. Roditelj koji vjeruje da će jednog dana stajati na sudnjem danu pred uzvišenim Allahom i polagati račune za ono što je činio na dunjaluku. Ne smije ni jednog momenta sumnjati koliko negativnosti proizilazi iz gledanja televizije. Čemu ta televizija uči našu djecu? Pogledajte na naše ulice. Koga ta naša djeca slijedi? Koga ta naša djeca oponašaju? Ko su njihovi idoli? Ko su njihovi autoriteti? Oni koji gledaju na televiziji. Nije njegov autoritet Halid ibn Velid,
ni Ebu Hanife, ni Ibnu Tejmije, ni Muhammed alejhi selam, zato što siroma nikad nije čuo za njega, ali svakim danom čuje Ronaldo, Rivaldo, Ceca, Dragana, pa siroma konta da su došli do te Haver kutije da su pametni. I onda dijete oponašate ljude, pa ćete vidjeti djecu skontaju da je lako iscenirati ubistvo, da je lako iscenirati pljačku, da je lako ovo. Zašto? Zato što je vidio to sve na televiziji. Te televizije našu djecu uče da budu nehljebovići. A to nama nije nikako potrebno u ovoj državi koja je izišla nakon rata i prolazi kroz teške momente. Gledaju serije, non stop u vilama, non stop u autima, nikada se ne zaustavljaju na benzinsku, kada god otvori frižider, pun svega i svačega, kada god otvori novčani, puno. I konta siroma da se tako može živjeti. Tome naše serije uče našu djecu, uče i da budu paraziti, nas, vjera islam, uči da živimo od svojih ruku, da radimo, da budemo čestiti, da ne pružamo ruku. To je vjera islam. A ono je televizijski program. Braćo moja draga, to je bilo što se vezuje za našu djecu televizijskog programa. A sada nekoliko rečenica za nas. Braćo moja draga, volio bi kada me ne bi doživjeli da sam ja ortodoksan i da nisam liberalan. Ali ovo su činjenice, a ako neko se ne bude slagao sa njima, nek slobodno kaže. Pogledajmo u stvarnost koju možemo vidjeti na našoj televiziji. Prva stvar, velik broj stvari koje se prikazuju na televiziji su daleko od islamskog bontona i od islamskih principa, pod jedan. Pod dva, kada bi kazali minimalno što možemo vidjeti na televiziji jeste otkrivena voditeljica. Po našoj vjeri, makar to neko smatrao za ostalim, našom vjerom kako nije dozvoljeno gledati u ženu uživo, nije dozvoljeno unu gledati ni na televiziji. To je dva. Po tri, serije i filmovi koji se prikazuju svakim danom na našoj televiziji. Ne mislim ja, braću moja draga, na našu televiziju u Bosni. Generalno govorim o televizijskim programima u cijelom svijetu. Nekada su se prikazivali filmovi Bitka na Sutjesci i na Kozari, gdje nije bilo porno scena. Danas, u svakoj seriji, u svakom filmu, svake minute možete gledati nešto što ne doliči da se gleda. Četiri. Ako vidimo koliko nebuloza i laži se iznosi na one koji prakticiraju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i smijavanje Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri putem medija, onda je to dodatni faktor i dodatno pitanje na televizijske programe. I na kraju, braćo moja draga, koliko je samo vremena koje čovjek provede gledajući televiziju. Ja, kada bi me neko upitao, kada bi ti dozvolio čovjeku da ima televiziju u kući i da gleda televiziju, kazao bi mu sljedeći. Prva stvar, cijenjeni brate i poštovana sestro, znaš li dobro učiti u Kur'anu? Velik broj nas već 10, 15 ili 20 godina pridržaje se vjeri, a ne zna siroma učiti u Kur'anu. Sramota, ne postoji bolja riječ za nju, sramota, stidi se svako onaj ko ne zna učit u musafu, a svakim danom buljiš u televiziju satima, stidi se, jel' toliko voliš gospodara da ne znaš učit u musafu, evo perim ti. To je pod jedan, pod dva, kada obiđeš svoju rodbinu, kada god kažeš čovjeku jesi li obišao amiđu, tajđu, tetku, strinu, njima se kaže kad. A svaki dan imaš kad gledat televiziju. Nije istina da nemaš kad, već ne znaš rasporediti svoje vrijeme. Treća stvar, tvoje dijete, tvoja hanuma, kada god kažu babo, ajmo na igman, ajmo ovdje, ajmo ondje, sjedi s nama da popijemo kafu, nema babo kad. Ali babo ima kad u redu trepuške otpale od buljenja u serije, od buljenja u voditeljice. Imaš kad, a ne imaš kad svoje dijete izvesti. Jel te to ne uči tvoja vjera? Također, ko je od nas prije nego što je kupio televiziju nazvao nekoga šeha, učenjaka, pa kazao, izvinjajem se, interesuje me propis. Ja neću da kažem da je to haram i ne želim da me tako shvatite, ali govorim objektivno da je to naša stvarnost. Pa da ga upita, smijem li ja sebi kupiti televiziju?
Mi znamo nazvati Daju u dva popo noći i pitamo s koje strane se nokti režu, s lijevi ili s desni. Čovjek ustane bolan konta, granatiranje počela ponovo, invazija na Bosnu. Ti ga pitaš s koje strane se nokti režu. A nisi ga pitao kad si unosio najvećeg šeitana 21. stoljeća u svoju kuću. Toga nisi pitao. Kakvi su to prioriteti? Ako je to shvatanje vjeri, onda je to neispravno shvatanje vjeri. Zato kažemo, braću moja draga, ove stvari treba im da se ispune, pa bi ja mogao kazati nekome, nabavi televiziju i opet pod uvjetom, kada vidiš nešto što nije dobro na televiziji, da ugasiš televiziju. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti ovim teškim vremenima, jer su ovo vremena smutnje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću muslimane gdje bili. Molim ga subhanahu wa ta'ala da čovjek sačuva i metke i časti naše braće muslimana. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nam bude milosti na sudnjem danu. I na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk. La yashkuru linnas, la yashkuru lillah. Onaj ko se ne zahvaljuje ljudima, nije zahvalan Allahu tebareke ve teala. Najbolje je zahvalnost ispoljiti nečim. A mi našim dajem poklanjamo ja hadisu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ardi yatanallatu fi juhudihi wa hadrihi. La yusalluna ala mu'allimin nas khayra." Zaista Allah dželle šanu, njegovi meleci, njegova stvorenja na nebesima i na zemlji, čak mravno, znači riba vode, donosi salavat, znači traži poput za onoga koji ljude poučava. Allah će nam raditi naše daje. A ti kad će biti, znači ljude će biti na otvor. Ako slučajno bude kiša, jedna je vraća ne kuđu ovaj, jel, dio, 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 dio,